Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je ministar spoljnih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov doajen svjetske politike sa kojim je razgovarao o svim aktuelnim regionalnim i globalnim dešavanjima te koji poznaje situaciju u Bosni i Hercegovini. Drago mi je da ga sretnem. Mislim da nema čovjeka izvan Bosne i Hercegovine koji zna više detalja, izjavio je Dodik novinarima u Antaliji gdje je u toku diplomatski forum. Dodik je istakao da su u Rusiji poznati da je Zapadska skrnavio Dejtonski mirovni sporazum te napomenuo da uloga Rusije ne bi trebalo da bude smanjena. Međunarodnom faktoru ne može se vjerovati odnosno zapadnom faktoru koji laže po brojnim pitanjima. Skrnavili su Dejtonski mirovni sporazum i srušili ustav, srušeni su dogovori o rezoluciji 1244, Briselski sporazum, sporazum u Minsku i Rusi nemaju povjerenje kada razgovaraju sa predstavnicima Zapada, rekao je Dodik. Govoreći o sukobu u Ukrajini, Dodik je naveo da je Rusija bila primorana na operaciju jer je to bio jedini način da se očuva samostalnost i stabilnost Rusije. Ovde djeluje veoma tužno što brojni evropljani nisu prisustvovali forumu. Pitao sam jednog zvaničnika zašto se ne pojavljuju, a on je rekao da su im striktno naredili da ne smiju biti u prostoriji gdje sjede Rusi, naveo je Dodik. Dodik je istakao da velike sile kao što je Rusija nemaju potrebu da kalkulišu, te dodao da je dobio potvrdu da će oni ispuniti svoje ciljeve, a da Zapad svojim aktivnostima samo produžava sukob. Zablude koje Zapad pohranjuje prema Ukrajini govore o tome. Oni znaju da je sve počelo s tim da je Zapad prvoslavu humanitarnu pomoć, pa su rekli da će obezbediti šljemove, a sada se završava sa raketama. Gdje je kraj u tome svemu upitao je Dodik. On smatra da će Rusija ako dođe do ulaska bilo kakvi snaga sa Zapada postaviti nove ciljeve. Amerika je daleko i ona gura Evropsku uniju u problem ocijenio je Dodik. Trodnevni Antalija diplomatski forum zvanično se završava sutra, a za danas su predviđene diskusije o aktuelnoj geopolitičkoj i ekonomskoj situaciji.